ne žive na Kosovu u Srbiji koji su apsolutno opterećeni bilo tradicijom, bilo aktuelnim političkim situacijom, nisu to ljudi, što bi se reklo, bez sposobnosti da kritički promisle. Kako da pokušamo da promenimo tačku tog nekog negativnog brenda Mitrovice u pozitivan i da se nadamo da će jednog dana biti bolje? Za mene lično aforizam je put ka osvajanju slobode.